Nosilac projekta AgriEko je Univerzitet iz Stare Zagore iz Bugarske, a partneri pored ZIP centra iz Pirota su i univerziteti iz Turske, Kazahstana, Bugarske i Grčke. Realizacija projekta počela je krajem 2019. godine, a trajeće do avgusta iduće. U Turskoj je održan sastanak svih partnera na projektu. Intenzivnom treningu prisustvovalo je i 7 studenata iz Srbije. Studenti iz Bugarske, Grčke i Turske na drugom organizovanom treningu učili su o inovacijama u poljoprivredi. Mi smo sada posle dužeg vremena imali priliku da se ovako uživo sastanemo i razgovaramo o rezultatima i budućim aktivnostima na projektu i ovaj sastanak u stvari predstavlja na neki način polovinu projekta, realizacije projekta. Tamo smo se sastali sa partnerima iz Bugarske, Turske, Grčke i Kazahstana. Razgovarali smo o svemu onome što je do sada realizovano i mogu da kažem da su svi partneri vrlo zadovoljni, bez obzira na trenutnu situaciju sa pandemijom. Mi smo uspjeli da sve aktivnosti realizujemo u skladu sa planom i programom projekta. Cilj projekta je sagledavanje preduzetništva u poljoprivredi, a namenjen je visokoškolskim ustanovama. Odnosno na koji način i koliko se teme preduzetništva obrađuju na visokoškolskim institucijama u poljoprivredi. Povodom toga smo svi mi radili jedno istraživanje na terenu gde su naši partneri iz Bugarske uradili jednu uporednu analizu i videli koje su to nedostaci i problemi s kojima se studenti suočavaju tokom studija, a vezano za preduzetništvo. I na osnovu toga su oni dizajnirali jedan intenzivni kurs preduzetništva u poljoprivredi koji se realizuju u tri etape. Prve dve etape su već završene i studente sa ovih univerziteta očekuje još jedan trening pri kraju projekta u Bugarskoj. U narednom periodu u Bugarskoj će biti organizovan treći trening. U sklopu projekta izrađena je i e-platforma na kojoj su dostupni svi materijali koji su napravljeni. Vrednost projekta je oko 300.000 evra.